Opština Ruma na poslednjoj sednici usvojila Evropsku povelju o rodnoj ravnopravnosti na lokalnom nivou, koja ima za cilj postizanje veće ravnopravnosti. Nadležni kažu da se u opštini Ruma već poštuje rodna ravnopravnost, te da je usvajanje ove povelje samo formalnost od koje će opština imati benefite. Mi smo možda jedina opština, odnosno jedna od retkih opština koja nema usvojenu tu povelju. A ta povelja o usvajanju rodne ravnopravnosti otvara niz mogućnosti što se tiče ženskog preduzetništva, samim tim omogućava i da opština konkuriše na raznim konkursima, da dobije sredstva za različite vidove pomoći, različite vidove preduzetništva. U opštini ističu i da kada je u pitanju javna uprava, ravnopravnost polova je ispoštovana, te da opština Ruma prati taj trend. Bez obzira što mi kao lokalna samouprava osnovne principe ove deklaracije već odavno primenjujemo u praksi, i kada je u pitanju učešće žena u javnom životu i kada je u pitanju učešće žena na javnim funkcijama, ali bili smo jedna od onih opština koja do sada nije formalno tu deklaraciju usvojila. Sada smo usvojili tu deklaraciju, veoma je značajno to zbog toga što ona nama daje mogućnost da također apliciramo na mnoge projekte koji se tiču uspostavljanja i podizanja nivoa rodne ravnopravnosti. Odbornici Skupštine opštine Ruma usvojili su ovu povelju jednoglasno, a obavezani su Komisija za ravnopravnost polova i Opštinska uprava Ruma da izrade lokalni akcioni plan rodne ravnopravnosti, dok je predsjednica opštine ovlašćena da u ime opštine Ruma potpiše upisnicu vezanu za Evropsku povelju.